Dragi pozitivci, Handa Erčel je konačno stigla u New York, priča su o njenom odlasku u Ameriku već duže vrijeme. I po dolasku odmah je počela da dijeli fotografije i video snimke iz prekrasnog New Yorka. Prema turskoj štampi, Hande Erçel planira da uči kod Lori Lively, koja je predavala i Čagata Ulusoju 6 mjeseci tokom njegovog boravka u Americi. Lori je poznata kao coach Netflixovih zvijezda. Očekujemo da će se pridružiti uskoro i Kerem Bursin, a Kerem je za to vrijeme objavio na svom Instagramu novu objavu. Želim sa vama podijeliti svoja osjećanja, napisao je Kerem. Osjećanja koja nikada neću zaboraviti. Volim Gran Canariju, bilo je veliko zadovoljstvo učestvovati u događaju i postati ambasador za Gran Canaria svim vik. Hvala svima, napisao je Kerem, koji se tako zahvalio javno svima onima koji su ga dočekali i ugostili na Gran Canariji u Španiji gdje je nedavno bio. A ovih dana se najavljivala nova sezona serije Mafija ne može vladati svijetom. Pričalo se o novim glumcima koji će osvježiti staru ekipu, a ljubitelji ove serije s nestrpljenjem su je čekali. Trebalo je da 7. sezona i 200. epizoda počnu 26. oktobra, ali se nije pojavila. Priča se da TV kanal ATV i ekipa serije Mafija ne može vladati svijetom nisu uspjele da pronađu dogovor. Nakon što je kanal odbio potpisati ugovor, ekipa serije odbila je emitovati novu sezonu. Kanal je uklonio reklamu za projekat sa svog računa i ograničio komentare. Čini se da će serija ili završiti ili će se nastaviti na nekom drugom kanalu. Vidjet ćemo kako će se ovaj spor završiti koji je blagorečeno šokirao gledaoce. Inače, evo rejtinga za taj dan, za utorak 26. oktobar, dan koji obilježi ovaj glasan skandal. Naime, ATV kanal je u posljednjem trenutku skinuo sa emitovanja novu sezonu serije Mafija ne može vladati svijetom i čini se neće ni vraćati. Publika je bila zbunjena još jednim neočekivanim obrtom koji se ne dešava često u turskim serijama. Serija Apartmani nevinih u utorak zadržala je liderstvo tako, ali je izgubila ukupno 0,28% i 0,23% u AB-u kada je rejting u pitanju. Serija ove sezone ne dostiže visine prethodne sezone, ali ide sasvim dobro, tako da bi za nju mogla biti obezbijeđena cijela sezona da nije jednog problema. Naime, produkciji ne odgovaraju stavovi glavne junakinje serije glumice Ezgi Mola. Prema glasinama, rukovodstvo TV kanala TRT1 planira da prekine emitovanje serije u februaru, pošto njeni politički stavovi, dakle glumičini, nisu u skladu sa stavovima te televizije, ali također nemaju namjeru da uklanjaju nju kao centralnu ličnost serije, nego im je lakše da potpuno seriju zatvore. Što se tiče druge serije u utorak, serija Sve o braku iskoristila je neočekivano pruženu priliku da dobije besplatne gledaoce koji su lutali u potrazi za nečim da gledaju čekajući seriju Mafiju i dodala je 1,11% na ukupnu i 2,03% u AB-u, dakle na svoju gledanost.
Ostaje da vidimo da li se projekat svidio novoj publici i da li će ponovo otići sljedeće sedmice. Serija priča o ostrvu ili bajka sa ostrva izgubila je ukupno 0,09% i 0,49% u ABU. Međutim, s obzirom na istovremeni prikaz na stranim platformama, malo je vjerovatno da joj prijeti zatvaranje projekta, a Japim to neće dozvoliti. Po svemu sudeći, bit će nam prikazano još 6-7 epizoda po ugovoru sa platformom, odnosno emitovanje serije će se završiti sredinom decembra kako je i planirano. Najvjerovatnije će sve ići po planu kada je u pitanju serija Bajka na ostrvu sa Alpom Navruzom i Ajče Ajšin Turan. A sada malo o seriji, novoj seriji koja se sprema, obećavam ti, u kojoj glavnu ulogu tumači Erkan Petekaja. Serkan Altunorak, koji se tek pridružio glumačkoj ekipi serije Obećavam ti, ipak neće moći da učestvuje u snimanju narednih epizoda, zato što je pozitivan na koronu. Inače, serija Sana Soz počinje 29. oktobra i ići će petkom, tako da će biti konkurencija još jednoj novoj seriji, a to je Aziz. U čemu je trik takve politike? Teško je reći, ali izgleda krajnje čudno kada dva kanala, Star TV i Show TV, od 5-6 slobodnih dana u petak stave serije. Obećavam ti, Sana Soz i Aziz. Zašto? Dok gledaoci raspravljaju o ovom novom fenomenu, 28. oktobra na Star TV-u počinje priča o komesaru Omeru, koga igra Erkan Petekaja, i TV voditeljki Elif, koju igra Nehir Erdogan, koji će istraživati razne zločine. U novoj, svakoj novoj epizodi biće jedan novi slučaj. A nedelju dana kasnije, 5. novembra, Aziz će premijerno biti prikazan na Show TV-u, dakle istog dana, petkom. Inače, dolaskom serije Murata Yildirima, Aziz, u programu petkom, takmičit će se ukupno 6 jakih serija. S obzirom na to da je za petak planirana i serija Legenda Mehmeta Bozdaga sa Ebru Šahin u glavnoj ulozi, bitka za gledanost može se smatrati otvorenom. Šta gledati petkom od toliko dobrih serija, sve su strpane u isti dan. Zaista neobično. I pred sam kraj jedna pikanterija, malo sličica. Fahrije Evđen je zajedno sa sinom Karanom prisustvovala koncertu Volkana Konaka na otvorenom. Međutim, zbog pogoršanja vremenskih uslova, koncert je morao biti završen prije roka, odnosno prekinut, pa su se mama i sin morali pokupiti sa ovog događaja. A ovo je par fotografija koje su uslikane tamo. Od nas toliko u ovom videu, uskoro novi, lajkujte nas, pratite naš kanal. Bye bye!